Snažan udar izveden je u Odesi na petospratnu zgradu koja je služila kao hotel i smještaj za ukrajinske vojnike, izjavio je za RIA Novosti Sergej Lebedev, koordinatora proruskog otpora u Nikolajevu. Prema njegovim riječima, na mjestu događaja trenutno su prisutne ekipe hitne pomoći. U Odesi je izvršen snažan udar na petospratnu zgradu koja je služila kao hotel objekat za smještaj ukrajinskih vojnika. Lokalni izvori javljaju da je područje pod opsadom, a na teren su stigle hitne službe, rekao je Lebedev za RIA Novosti. A prema prvim podacima ukrajinskih medija ubijeno je najmanje 8 ljudi, a ranjeno je još 18. Ruske oružane snage počele su napada na ukrajinsku infrastrukturu 10. oktobra 2022. godine, 2 dana nakon eksplozije na Krimskom mostu, za koju ruske vlasti optužuju ukrajinske specijalne službe. Napadi su usmjereni na objekte energetske infrastrukture, odbrambene industrije, vojno komandovanje i komunikacije. Od tada vazdušna uzbuna svakodnevno se oglašava u ukrajinskim regionima, povremeno i širom zemlje. Portparol predsjednika Ruske federacije Dmitrij Peskov ranije izjavio da glavna opasnost u odluci da se odobri upotreba dalekometnog oružja za napada na Rusiju je u činjenici da su samo zapadne zemlje, a ne Ukrajina, sposobne da vrše takve udare. Činjenica je da te napade neće vršiti Ukrajina, već one zemlje koje daju dozvolu, pošto ni ciljanje, niti druge radove na održavanju ne obavljaju ukrajinski vojnici, već vojni stručnjaci upravo iz tih zapadnih zemalja, naveo je Peskov. On je istakao da to u potpunosti mijenja modalitet umješanosti zapadnih zemalja u sukobu u Ukrajini. Peskov je upozorio da je to opasnost i provociranje situacije, javio je TASS. A portparol Kremlja podsjetio je da je predsjednik Rusije Vladimir Putin u septembru jasno poručio koji je stav Moskve kada se radi o upotrebi zapadnog dalekometnog oružja. Sve je savršeno pojašnjeno. Predlažem da se jednostavno osvrnete na ono što je predsjednik rekao, dodao je Peskov.